Nezaposlenoj samohranoj majci iz Banja Luke potrebna je pomoć dobrih i humanih ljudi kako bi nastavila borbu sa opakom bolešću u Turskoj, a za liječenje joj je neophodno preko 30.000 evra. Aktiviran je i humanitarni broj 1414, a Mirjana Jojić je ovog jutra gošća i koleginice Nevene Dević, pa idemo odmah do Banja Luke. Nevena, još jednom ti želim dobro jutro. Dobro jutro još jednom, Dragana, tebi. Dobro jutro našim poštovanim gledaocima. Jeste, tako je, našoj sugrađanki neophodna je pomoć. Nažalost, njeno zdravstveno stanje se pogoršalo i podhitno mora otići na operaciju. Kako se Mirjana osjeća i kako je njeno zdravstveno stanje, saznaćemo. Mirjana, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Bili ste na kontroli, nažalost, sve je gore. Jeste, baš upravo sve je gore. Znači, ovaj dio je ovdje katastrofa i rekla mi doktorca što prije ili ovako ili onako da se mora rješavati jer je sve gore stanje. Podsjetit ćemo naše gledaoce kada je sve to počelo. 2015. sve je počelo, pa onda opet 2019. da ne idem u detalje, već znaju ljudi. I od 2019. pa do dan danas to traje, nikad kraja. Koja je tačno dijagnoza? Pa kancer limfnih čvorova. Trenutno, a bio je kancer dojke. Da, dojke. Bio je kancer prvo dojke, pa onda kancer ovoga limfnih čvorova, vrata, jel? Limfnih čvorova. I sad se to sve izlilo. Kao možete, evo vidite, užas. Vi ste stupili u kontakt sa ljekarima u Turskoj i dogovorili ste, međutim, neophodan vam je novac. Jest, da, dogovorili smo sve. Ja sam rekla da skupim novce i da dođem, nije problem, ali da... I da on to mogu odraditi, sve pod lokalnom anestezijom. Kakav je u pitanju zahvat? Ne znam kako se to zove, kribo, ablacija, nešto tako. Pod lokalnom anestezijom se to radi. Prvo mrznu, pa onda pale, pa isisavaju to sve. Oni to meni mogu 80% limfnih čvorova da izvuku, a 20% nije im pristupačno. Ali ja sam zadovoljna i sa 80% i onda poslije neke injekcije će im davati za imunitet i... Onda uz Božju pomoć ovo ostalo. Bitno je da kancer nije zahvatio ostale organe. Jeste, bitno je da nije zahvatio, zato su mi pristali da me operišu, nije zahvatio kosti do sad, jetru i zato su oni pristali da ovo radi. Inače ne bi, sigurno. Koliko ove vrućine utiču na vas, na vaše zdravstveno stanje, kako se trenutno osjećate? Mnogo, evo i cupkam sad i ovdje u mjestu, znači ruka mi je toliko otečena da, evo, znači mogu da vidi kamer, evo. Užas. Grozno. Grozno. Da li vam se javljaju građani, da li vam pomažu? Oko 30.000 evra vam je neophodno. Jeste. Ima neko kapa pomalo, neko uplati, neko dvije, neko pet, neko deset. Uglavnom kapa, ali razumijem, ali najviše se uzdam u ovaj broj. Zato ovom prilikom apelujem, pozovite jer možete im spasti život. Vaša čerka vam pomaže u svemu, pretpostavlja? Ma, ona je tineđer, mislim, pomaže, ali... Pomoć i podrška? Pa jeste, jeste, jeste. Vi nastavljate vašu borbu, ovaj broj humanitarni aktivan je tokom jula. Jeste, od 1. jula je aktivan do 31. jula i 1414 je broj. Hvala puno, Mirjana, nećemo vam više oduzimati vrijeme i puno sreće vam svakako želimo. Hvala vama. A evo i mi ćemo pozvati sve vas, poštovani gledaoci, da ukoliko ste u prilici pozovete 1414 i pomognete Mirjani kako bi se izborila sa opakom bolesti.